Vrijednost radova na izgradnji, odnosno proširenju kapaciteta putničkog terminala Međunarodnog aerodroma Tuzla je 6,2 miliona maraka. Potreban novac je osiguran u saradnji sa vladama Tuzlanskog kantona i federacije te iz vlastitih sredstava aerodroma. O dinamici radova na izgradnji putničkog terminala razgovaralo se prilikom susreta direktora Međunarodnog aerodroma Tuzla i ministara u vladi Tuzlanskog kantona. U zadnja dva mjeseca imali smo malih zastoja, obzirom na neke naše vremenske uslovi koji su vladali, znači bio jako veliki minus, 15, minus 18, ali bez obzira znači na te vremenske uslove, naši ugovarači su radili onoliko koliko su mogli. Jučer smo imali razgovor sa izvođačima radova i postali smo neke ciljeve, a jeste završetak i rekonstrukcija putničkog terminala aerodroma Tuzla treba da se okonča, znači negdje kraj maja, između 15. i 30. maja. Međunarodni aerodrom Tuzla u prva dva mjeseca ove godine bilježi povećanje broja prevezenih putnika, oko 72.000. Ovdje trebam još napomenuti da je januar i februar, što se tiče 2018. godine, na januar i februar 2017. godine, Međunarodni aerodrom ostvario 50% više, znači, prometa putnika na Međunarodnom aerodromu Tuzla. To je nešto oko 2-3 hiljade više je Sarajevski aerodrom. Naravno, treba spomenuti da smo ispred Splitskog i Dubrovačkog aerodroma imali više prevozenih putnika u ova dva mjeseca. Po završetku radova na proširenju putničkog terminala počeće realizacija projekta izgradnje Atrija, odnosno prostora u kojem će biti smještene putničke agencije, rentakar kuće, suvenirnice. Na taj način Međunarodni aerodrom Tuzla će steći uslove za opsluživanje između 800.000 i 900.000 putnika na godišnjem nivou.